Valović Milan, dodavač. Bozalo Ranko, tempirač. Lazar Vučetić, vezist. Jaz Milovan, tempirač. Banjan Sretan bio u Podravni pa me prebacili na obezbeđenje artiljerije. Cjerov na obrad pomoćnika. Macan Zoran, vezista. Za koju ste državu ti, Boris? Ja da pravo kažem, ja volim gradski da živim sa svakim živim. Šta da živiš? Vrlo rado, vazda. Štačka ste govno. Policija odvodila, dovodila, bježala. Znači, eto možete provjeriti. Ima slučaja, gospodine Petar. Meni su oca ubili što je pomagao u Jeleči doli izvlačio muslimane i ubili ga u kapanju Kamlanicu. Komšija prvi? Srbi ga ubili, komšija ga prvi ubio. Namo mi smo juče Kad su ga na radio pročitali. dženazu imali u Srbinu, najveće borce našeg morja. Sa svi vojni počasti. A šta fali u ovoj Bosni? Ništa. Kako ništa? Fali Kako 100.000 ljudi. Kako mislite dijeliti Bosnu? To je neizvodljivo stvar. Šta smo mi obični? To je neizvodljivo. Mi ne dijelimo. Htio se ostane po strani ovom prljavom ratu i... Ja sam mislio to misle da ostane po Šta da strani, vam kažem? jer se sestra udala u Ameriku i 2. maja je bila svadba. Bio sam Svako jutro. Ja znam svako. počeo ganjati papire i nisam Svako jutro. Koju god hoće. Bosna moja pjevaj. Bosno moja mila, divna mila, lijepa gizdava. Zbog oca. Tebi je Sarajevo, Jeste vi vojnici, milicioneri, šta ste? A mi smo vojnici prisilno mobilisani na Rogoju. Kako to prisilno? Policija nas vojna dovela. Ovdje. Tebe? Sve nas dovela, policija vojna. Sve je to tako, ja mogu reći, ako se ne odazovete, Čekaj, zašto vi niste pobjegli? pa bježali smo. Bježali smo. Ali Pa pobjegli ima naši koje su poslali na Mostar, Da zato nema, šta je ovdje bilo, ovdje je teritorijalna odbrana. Ali nema u Kalnoviku, nije ništa predali. Šta nema, kako nema, ko drži Kalnovik ovamo? Zato sam se ja jučer prvi preslučio, prvi put. Je bez mesta ispalje. Sami sebe sramoti. Samo ubiti. Jeste vi Bosanci ili? ja sam Bosanci. Bosanac. Ti? Bosanac. Ti? Bosanac. Ti? Iz Titograda? Da, ja sam živio u tamo, sad radim tamo, zato što nisu ti. Gdje si rođen? Rođen sam u Banja Luci. Znači Bosanac. Ti? Bosanac. Ti? Bosanac. Ti? Ti? Ha? Šta? Ti? Pa šta hoćete onda? Pošto smo i do sad živjeti, to smo dva prvi put. Pa čekaj, kako to vi hoćete, ko što ste do sada živjeli, nalazite se s druge strane. Čekaj, ima li neko da hoće da prihvati ovu zaštitu? Hoće neko ovu zaštitu. A, Ja neću, ti? ne treba. Gdje ti kao vodač, njega? Ajde, pa gdje nam neko Da snimi kako će da palite. podveži ga nek je podigne visoko. Skloni se za uko, na čovjek nije. Stane me, diže vas. Ajde da te vidi Karađić sada. Neće da gori, to se topi samo. To se topi samo. Evo je, momci i ljudi. To je sramota. Sramota, jad i bijeda duha. Vi živite u Bosni godinama da bi neko došao sa strane da vam kaže da ne trebate da budete Bosanci. U Bosni se nikad nisu sporečkala prava nacija. Nikada.
niti prava vjeroispovijesti, niti slobode građanina. A ne znam koji je onda problem da vi idete da ratujete protiv svega tog prava koje omogućuje čovjeku. A ja sam prvi taj koji je protiv bilo kakve muslimanske države. Može da bude i neka građanska država, gdje svi imaju jednaka prava. A ko će šta da bude? Srbin, Hrvat, musliman, po vjeroispovijesti, katolik, pravoslavac ili opet musliman? Nije bitno, to je njegova sloboda. Ja vama tvrdim da nije narod još zavađen. Ovo je samo politika. A kako nije, ali gledaj šta je vas ovdje, šta je pobjeglo, šta je poubijano ljudi. Je li to politika? Otkud vam te uniforme? Ko vam je dao? Ko? Je li Starčević Gojko u Karlovi? Jeste, šta je on tamo? Znam, kapetan prve klase, a šta je? Na bacačima. Ovo ne pješadinac. Ali bio na mene bacačima. Gdje, u Karloviku? Evo, zbog čega i zbog čijeg interesa? Ima li neko ovdje od vas interes da stvori veliku Srbiju? Nema. Ali čekajte, jesmo mi na suprotnim stranama? Ja se borim za slobodnu Bosnu, svi naroda koji žive u njoj, a vi se borite Za slobodnu Bosnu. Kako se boriš za slobodnu Bosnu ako pucaš na mene, a i ja se borim, a ja znam sigurno da smo protivnici. Puši. To nešto nije u redu. Nije sigurno. Ja želim da i vi ovdje budete živi i bilo ko drugi. Da dođete do prave informacije, ako i kako može. Da vidite stvarno ko je šta je šta. Ko je šta je šta. Zvolite, ne bojim se metka, nimalo, provjerite. Gdje da provjerim? Provjerite u Karloviku, ako i kako ima mjesta, ja sam živi među muslimanima. Provjerite, pitajte. Čekaj malo, je li tebi neki musliman nanio zlo? Nikad nisam ja njemu, i kumovo se, i prijateljio, i prošle godine sam bio kum. Znaš što meni nije sad jasno? Otkud ti u toj uniformi koji treba da tučeš tog muslimana zato što je igrao slučaja muslimana? Ja ga nisam ni tu, ko ni bi ga tu. Ali što si u toj uniformi onda? Prisilno me naveli. Ja sam došao iz Sarajeva, ja radim u pošti. Sa onim malim... Je li na obali onoj pošti? Nisam na obali. Ono što je izgorelo, nema. Na stanciju. Evo ti još što ti imaš. Pravo turno. Na paketima onim, jel? Sam od seba pođu u Buljaku. I sad ja treba da imam vjere i povjerenja u te ljude. Pa mi da nismo ljudi, mi bi vas ovdje svi ukrenuli nalevo u krug i streljali vas ovdje. Sve jednoga. Bravo. Jel ima to? Nekog rezona? Ima. Što je na ovom grbu? Tačno, pravo ste. Ne treba, nama ne trebaju ovdje mrtvi ljudi, trebaju nam prijatelji i saradnici. Svaka vam čast. Bilo koje, nema tu vjere, nema nacije, svi ste vi isti, svi ste Bosanci. To što se neko rodio kao Srbi, Hrvat ili musliman, nije on kriv. Ovo su Ustaše, a ovo su Turci, balet. Sve vidite, sve znate, ponašate se ko magar. Ovo je Bosanci te vole, ne daj se Bosno,